Dobro, evo, jutro smo počeli od 9 časova kada je primio prvi pacijent zbog povreda zdobijenih saobraćajem u udesu. Primili i ukazali pomoć sa 26 povređenih u saobraćajnom udesu. Od njih 26, 19 je nakon urađene diagnostike ukazane pomoć i vraćeno na kućno liječenje, a ostalih 7 je zadržano na bolničko liječenje. Od njih petoro je zadržano zbog ozbiljnosti povreda u jedinici intenzivne njege. Jedan povrijeđen je zadržan na odjelenju hirurgije, a drugi na odjelenju ortopedije. Jedna djevojčica od 9 godina zbog povrede unutrašnjih organa i krvarenja je odmah operisana. Sada se osjeća dobro, stabilnih vitalnih parametara i ostalo je u jedinici intenzivne njege zbog nastavka liječenja. Ovi koji su u jedinici intenzivne njege, trenutno su svi stabilnih vitalnih parametara. Radi se kod većine o povredama i prelomima ekstremiteta, povredama i prelomima rebara, tako da su pod našim stalnim nadzorom i monitoringom i vidjet ćemo, napravit ćemo još neke dodatne dijagnostičke procedure, pa ćemo da vidimo moguće da će danas ili sutra i dio njih biti operisan kako bi se zbrinula definitivno povrede koje imaju. Ja želim da kažem da opšta bolnica Nikšić ima medicinske timove za vanredna stanja. Jedno od vanrednih stanja su upravo i ovakve situacije, tako da za pola sata svi timovi su bili u opštoj bolnici Nikšić, tako da su bili na raspolaganju svi timovi hirurški, internistički i svi drugi koji su potrebni za zbrinjavanje ovako, da kažem, složenih i masovnih povređivanja. Ono što mogu da kažem da smo za kratak vremenski period, za 45 minuta uspjeli da zbrinemo sve povrijeđene, tako da sa zadovoljstvom mogu da kažem da ono što je najbitnije, nije bilo ishoda koji bi razočarali sve nas, znači niko nije, svi su živi i nadam se da će se ovi koji se nalaze u jedinici intenzivne njege oporaviti i brzo se vratiti svojim kućama. Znate li možda podatke za stradale u nesreći? Nemam te podatke, jer niko od stradalih nije dovezen u opštu bolnicu Nikšić. Čuo sam samo nezvanično, znači zvanično ne znam, ali čuo sam da su dvije osobe smrtno stradale, što je jedna tragedija. Ali to je nešto što na kraju krajeva nije moglo da se spriječi očigledno.